Dodik u Sarajevu, Izetbegović u Banja Luci. Danas su Dodik i Izetbegović na neki način, vjerovatno u dogovoru, bili jedan drugom i jamac, i garant, i talac, i žirant. Oni bi trebalo tu i da ostanu. Bakir u Banja Luci, Milorad u Sarajevu. Da ih građani, stranci, neko nekako silom privoli da ostanu i budu taoci. No onda bismo imali problem. Ko bi uopšte tražio njihovu razmjenu? Nikada ne bi bili razmijenjeni. Ni žena im ne bi tražila razmjenu. Vidimo se sutra.